Od juna 2020. godine Crna Gora nije napravila ni jedan korak ka Evropskoj uniji, kaže za Novoem nekadašnji poslanik u Evropskom parlamentu Roman Jakić. Dodaje da je naš evropski put ugrožen, ali da šansa da zadržimo poziciju lidera u integracijama i budemo prva nova članica nije definitivno izgubljena. Treba nešto konkretno napraviti na strani Crne Gore. Mi se tu pitamo zašto je Evropska komisija ukinula desk za Crnu Goru. Pa to vam je kao da je na autobusnoj stanici 3 godine nije prošao ni jedan autobus i niko nije istupio iz tog autobusa i sad se čudimo zašto je ta linija ukinuta. Crna Gora sa svim otvorenim poglavljima, sa 3 zatvorena poglavlja, sa svim tim kreditom kojeg je napravila do juna 2020, još ima šansu da nastavi tim putem i da bude prva država članica koja će ući u Evropsku uniju. Ako to neće, onda će je neko prestići. U prethodnom periodu bilo je dosta riječi o inicijativi Otvoreni Balkan. Šta vi mislite o tome? Može li ta inicijativa biti alternativa Evropskoj uniji? Pa ne može. Open Balkan, mislim, da budem jasan. Ja sam podupirem svaku regionalnu suradnju. Čak je regionalna saradnja unutar Evropske unije jedna od bitnih elemenata unutar dokumenata Evropske unije. Ali Otvoreni Balkan je baziran na mini Schengenu. Mini Schengen znači slobodan pretok ljudi, robe i tako dalje. To je mini Schengen, ali i maxi Schengen, ako hoćete, nije Evropska unija. Evropska unija temelji na jednim dodatnim vrijednostima pored ovih. Kako vi gledate aktualnu političku situaciju u Crnoj Gori? Jesu li vanredni parlamentarni izbori pravo rješenje? Svuda u Evropi, kad je bila kriza takva da nije mogla biti, da nisu mogli političari sami da je riješe, da je najbolje onda to prepustiti biračima, da odluče na izborima i da podijele novi ili stari, kako hoćete, mandat tim političarima da sastave vladu i da vode tu državu u smjeru koju su se oni zamislili. Jakić se osvrnuo i na ruski uticaj u Crnoj Gori, za koji kaže da je veoma jak, te da je tako bilo i prije početka rata u Ukrajini. Ja mislim da je to jednim dijelom Crna Gora osjetila na izborima 2016. godine, kad je, ja mislim, dirigirano sa strane Rusije htjelo doći do državnog udara u Crnoj Gori i geopolitički interes Rusije za Zapadni Balkan je maksimalan. I taj uticaj i ta želja po ne samo destabilizaciji, nego odvraćanju Zapadnog Balkana od želje da se pridruži NATO i Evropskoj uniji postoji permanentan. I služi se svim metodama koje postoju. Jedna od takvih metoda ste opet sad doživjeli sa cyber atakom u Crnoj Gori i vidjeli što to znači kad se Rusi razljute i vole napraviti problem u državi. Uticaj Rusije prisutan je u svakom aspektu i Crna Gora mora pronaći način da ga anulira, zaključio je Jakić.